Konačno su uspeli fudbaleri Tutina da vežu dvije uzastopne pobjede. Poslije dužeg vremena su na strani pobjedili u 11. kolu Srpske lige Grupa Zapad ekipu Gruže i to rezultatom 4-2, a strijelac 2 gola je bio najbolji igrač utakmice Mirza Idrizović. Vodili su igrači Tutina čak sa 4-0 do 84. minute utakmice, a onda za svega 2 minuta primili 2 gola, prvi iz penala, za konačnih 4-2 za ekipu Tutina protiv Gruže. Tutin je poveo ranu već u 2. minuti golom Dacića. Već u 13. minuti su posle silovitih napada igrači Tutina vodili 2-0, a gol je postigao Mirza Idrizović. Tim rezultatom je završeno prvo poluvrijeme. U 56. minuti Idrizović povećava na 3-0, a u 81. Nikola Šutić postiže 4. gol za ekipu Tutina. A onda stara boljka fudbalera Tutina. Poslije visokog vođstva su se opustili, pa domaćini iz penala u 84. minuti smanjuju na 4-1, a u 86. na 4-2, što je bio i konačan rezultat ove utakmice. Poslije 11 odigranih kola, ekipa Tutina ima 18 bodova, na 10. je mjestu, koliko imaju i tako iz Gornjeg Milanovca, Trepča i Sloga 33 iz Petrovca na Mlavi. Za vikend je sandžački okršaj sa Jošanicom iz Novog Pazara.